Mreža za afirmaciju nevladinog sektora podnijela je krivičnu prijavu protiv Konjevića kao ministra unutrašnjih poslova zbog sumnje da je zloupotrijebio službeni položaj tako što, navode u Mansu, nije preduzeo sve službene radnje kako bi otklonio neregularnosti u biračkom spisku. Ovim je, kako se navodi u krivičnoj prijavi, Konjević na protivpravan način omogućio velikom broju građana pravo glasa, ali također i on ne omogućio veliki broj građana da iskoriste svoje pravo da izađu na birališta, a sve u namjeri uticaja na rezultate izbora, saopšteno je iz Mansa.